إذا كنت تريد أن تكون على مذهب السلف تعلم مذهب السلف وما هم عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. U komentaru 40 nevevih hadisa, odnosno 50 sa Ibn Ređebovim, idemo obrnutim redoslijedom. 49. hadis koji govori o tevekulu, odnosno o istinskom tevekulu. Tevekul kod nas obično prevodi oslonac na Allaha subhanahu wa ta'ala. Tekst hadisa koji je Ibn Ređeb naveo, an Umar ibn Khattab radijallahu anhu ani nebi qal, od Umara se prenosi da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: lau ennekum tevakkalu ala Allahi haqqa tevakulihi, kada bi se vi oslonuli na Allaha, imali tevakul na Allaha istinskim tevakulom, istinskim oslanjanjem, la razaqakum kema yarzuqu tayr, on bi vas obskrbio ili obskrbljavao kao što obskrbljuje ptice. Tagdu himasen wa taruhu bitana, porani prazni stomaka, a vraćaju se punih stomaka. Tu je tekst hadisa, kaže, bilježi ga ravahu Imam Ahmed wa Tirmidhi wa Nesai ibn Mađi ibn Hibban fi sahihi wa l-hakim wa kala Tirmidhiju hasanun sahih. Vidješ ga spomenuti, znači Ahmed Musnad, Nesai ibn Mađi ibn Hibban, a vjerodostojni ga ocjenjuju ibn Hibban, Hakim i Tirmizi, a i sam ibn Ređeb ga ocjenjuju vjerodostojni, Šejh Albani i mnogi drugi učenjaci, hadis opće prihvaćen. Hadis znači govori o tevekulu, odnosno ovaj hadis, kao što se prenosi od Ibn Abi Hatima, da je rekao da je ovaj hadis aslu fitavakul, znači osnovni hadis koji govori o temi tevakula, oslanjanja Allaha Dželešanu. Odnosno, precizniji, da je tevakul min a'zamil esbab elati yustajlebu biha rizq. Da je tevakul, oslanac na Allaha Dželešanu, jedan od najvećih razloga sa čime se dobija obskrba. A onda u nastavku, pošto se vraćamo na komentar, odnosno skraćeni komentar Ibn Ređeba na njegovu knjigu, ovu ovdje koju vidite, Džamil Ulum Hikem. Džamil Ulum Hikem, to bi značilo knjiga sa univerzalnim znanostima i mudrostima. Tako otprilike bi se mogao ono bukvalno prevesti. I zaista knjiga na tom stepenu, na tom nivou. Ona ima više skraćenih verzija. Jedna od ovih na koju se vraćam kod mene je ova ovdje od šejha doktora Ahmeda Mezida. A ima i kod nas ona što je prevedena knjiga, to je Buđenje ambicija, tako, od Selima Hilalija. Međutim, ono što sam ja vidio, skraćena verzija baš i nije nešto na nekom stepenu, ili loš prijevod, ima jednog i drugog. Dobro. Uglavnom, ovaj hadis govori o tome da jedan od povoda, razloga sa kojima se dobija i stječe opskrba, to je tevakul, oslonac na Allaha Dželešanu. A to potvrđuje kuranski ajet koji ćemo spomenuti, a ima i drugi razloga. Mi smo, čini mi se, već do sada na nekoliko mjesta govorili o tome, spominjali smo razloge, odnosno povode, odnosno načine što je došlo u šerijatskim tekstovima sa čime se povećava opskrba. Pa je navedeno tamo 6, 7, 8 razloga koji su zasnovani na vjerodostojnim dokazima. Pa nek nam to bude, eto, pitanje koje će neko na kraju predavanja odgovoriti. Jedno je tevakul,
spomenut ćemo dokaz. A ostali 6, 7 ili 8 razloga koji su šerijatski tekstovi potvrdili, osoba ako ih radi na dunjaluku, stvari koje radi, povećava mu se opskrba na dunjaluku. A jedan od njih je tavakul. Dokaz za to su riječi uzvišenog u suri Talak, dva ajeta, drugom i trećim. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. Onaj ko se Allaha boji, sa čime izvršavanje naredbi i klonjenja harama, يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا, on će mu naći izlaz iz svih problema i svih situacija. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ, i opskrbit će ga odakle se ni ne nada. Kakve je u vezima sa tevekulom? Ima završetak ajeta. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. Onaj ko se osloni na Allaha, ko ima tevakul na Allaha, on mu je dovoljan. Što se, znači, u tekstu ajeta potvrđuje povezano sa predonim. Kaže, وَيَرْزُقُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ. Znači, onaj ko se boji Allaha Đelešanu, to je jedan šart. Allah Đelešanu će ga obskrbiti, odakle se ne nada. Po drugim šartom, a to je da se osloni na Allaha Đelešanu. Ko se osloni na Allaha Đelešanu, on mu je dovoljan. Kaže ovdje, ajet znači, kaže mi reći, ajet znači, leu ennehum haqqatku takva wa tevakul, kaže da oni ostvare takvaluk, a rekli smo tefsir takvaluka u svim kuranskim ajetima, takva znači ittiqa, čuvati se nečeg, čuvati se u stvari Allahove kazne, džehennema, džehennemske vatre. A čime se osoba može čuvati od tog, od ljudi, od džina? Sa izvršavanjem naredbi i ostavljanje harama. Time se ostvaruje takvaluk. I to su istinske mutakije. Znači oni koji izvršavaju Allahove naredbe i klone se zabrana. Znači oni kaže ovdje, لَوْ أَنَّهُمْ حَقَّقُوا تَقْوَى, da su oni ostvarili takvaluk, ili kada ostvari takvaluk, وَتَوَكُلْ, i oslonac na Allaha Đelešanu, to dvoje, kaže liktafa bi zalika fi masali dinihi wa madha, kaže to bi bilo dovoljno njima za stvari koje su njima korisne na njihovom dunjalku i na njihovom ahiretu. Ove dvije stvari, oslonac na Allaha Đelešanuhu i takvaluk. To je po tekstu kuranskog ajeta. A sada ćemo, znači, govoriti malo detaljnije onom što je došlo šerijatskih tekstova, poimanja takvaluka i tako dalje. Shodno onome, jel, reći bih malo detaljnije, pojasnimo ovdje, mi ćemo neke stvari skratiti ovdje što su spomenute. Prenosi, kaže Ibn Ređeb, prenosi se od nekih učenjaka Selefa, da su rekli bi hasbike min tevesuli ilihi en ja'leme min kalbike husne tevakulike alihi. Kaže, dovoljno ti je od tvoga tevesula. Tevesul znači da se približavamo Allahu Đelešanu sa činjenjem nečega. Dovoljno ti je u tvome tevesulu prema Allahu Đelešanuhu da on zna da u tvome srcu ima istinski pravi tevakul na njega. I sa tevakulom se približava Allahu Đelešanu. Pojasnit ćemo poslije šta u stvari znači, šta je to tevakul. Kaže, فَكَمْ مِنْ عَبْدٍ مِنْ عِبَادِهِ قَدْ فَوَّدَ إِلَيْهِ أَمْرَهُ. Koliko je, kaže, Allahovih robova koji su svoju stvar ili svoj život, svoje stvari, svoje probleme, svoje nade, svoje čežnje, svoje djelovanje, rad, prepustili Allahu Đelešanu. Znači, rade, djeluju, ali su prepustili Allahu Đelešanu. Kaže, فَكَفَاهُ مِنْهُ مَا أَهَمَّهُ. Pa ih je on sa time učinio dovoljno da ih zaštiti od onog od čega treba da zaštiti, odnosno da je ostvari ono što njih zanima, zbog njihovog oslonca na Allaha Đelešanu. A onda Ibn Ređeb pojašnjava u stvari šta je to hakikatu tevakula, šta je to suština tevakula i vrijednost tevakula. Ako se sjećate, mi smo iz tri načela radili jedan od ibadeta je tevakul, oslanjanje na Allaha Đelešanu. To je u stvari srčani ibadet. Ibadet, znači, koji jedino Allah Đelešanu ima pravo na njeg. Da se osoba, mu'min vjernik, osloni tevakulom onom koji zaslužuje božanstvo da mu se osloni na njeg, to je znači, onaj tevakul koji zaslužuje jedino Allah Đelešanu. S tim da imamo vidova tevakula, odakle nastala riječ u arapskom jeziku vekil, a to je da se opunomoći neko za tebe da nešto uradi.
To je nešto sa fiske strane i ne ulazi u ovo što, što narušava akide, sa akideske strane ibadet tevekula. Dobro. Kaže, hakikate tevekula, suština tevekula je sidku i'timadil qalbi ala Allah. Kaže, iskreno oslanjanje srca, srca od roba, na Allaha dželešanuhu, u čemu? Fistijlabi mesalih. Kaže, u zadobijanju mesaliha, korisni, potrebni stvari koje njemu trebaju. Kaže, u daf'ul madar i otklanjanje štetnih stvari koji se čuva i želi sačuvati. Min umuri dunja vol ahireti kulliha. I od stvari dunjaluka i od stvari ahireta. Znači, da se osoba istinski osloni srcem na Allaha dželešanuhu, znači, od onog što želi da dobije od korisnih stvari ili da se kloni, da se sačuva od štetnih stvari i na dunjalku i na ahiretu. To je znači definicija tevekula. Skraćeno rečeno znači, a to je oslanjanje srcem na Allaha dželešanuhu. Naravno, osnova da osoba želi znači, korisne stvari, a želi da se kloni i sačuva od štetnih stvari. Kaže vekiletul umuri kulliha ilije. To znači da prepusti sve svoje stvari Allahu dželešanu. Vidjet ćemo to poslije da nikog ne buni. Vidjet ćemo poslije da to ne znači da ne radi esbabe, sebebe, razloge, povode koji vodi do određenih stvari koji su zakon na zemlji. Allah Đelešanu stvorio ti zakon da nešto kada radiš dođe se do tog rezultata. Spomenut ćemo to poslije. Kaže, o tahqiqu l'imani benohu la juta, vola jemnu, vola jeduru, vola jemfe usivalu. O stvari kaže, to je ostvarenje pravog istinskog imana, kad se osoba oslanja na Allah Đelešanu. Da niko drugi ne daje osim Allah Đelešanu. Niko drugi ne sprečava mimo Allah Đelešanu. Niko drugi ne šteti ni koristi mimo Allah Đelešanu. To sve dolazi od Allaha dželešanu. I zato kaže Sejid ibn Džubeir, poznati učenik tabin, učenik od Abdullah ibn Abbas radijallahu anhuma, et tevakulu džima'ul iman. Kaže tevakul, odnosno oslana se na Allaha dželešanu, kaže on okuplja i sadrži sav iman. To je univerzalno rečeno šta je iman, to je oslana se na Allaha dželešanu. Dobro. Nakon ovoga Ibn Ređeb je spomenuo ono što može nekom prvu pas na pamet, a to je ako se mi oslanjamo na Allaha dželešanu za stvari potrebne na dunjaluku, na ahiretu koje želimo da se klonimo, sačuvamo, jel, gdje je tu onaj naš rad, naše zalaganje, djela sa kojima želimo da ako ih uradimo da dođemo do nekog cilja, takozvani esbabi, povodi sa kojima se dolazi do nečega. Pa kaže Ibn Ređeb, kaže, znaj, kaže da je tahqiq, da ostvarenje tevekula, da ostvarenje tevekula, la yunafi saj fil esbab. Znači, tevekul oslanac na Allaha dželešanuhu, kaže, ne negira, uzimanje za esbabe, za povode, za principe, za djela, za radnje, koji vode do ostvarenja određenog djela. Kaže, la yunafi saj fil esbab eleti qadar Allah subhanahu fil maqdurat biha. Kaže, znači, ako se osoba osnovne lađe šan, to ne znači da ne treba raditi, uložiti, učiniti ono što se zna, što opći sunet i praksa zakona dunjalku, kad nešto uradiš, da to vodi do ostvarenja sljedećeg što si nešto namjeravao. Što je Allah Đelešanu odredio da je tako od zakona dunjaluku. Kaže, vođerret sunnetuhu fi halqihi vidalik. I kaže, Allahov sunnet se dešava među njegovim stvorima po tom osnovu. Kakav sunnet? Ne misli se sunnet, ovo što mi razumijemo, sunnet od poslanika, nego sunnet Allahov zakon koji učinio da vlada među ljudima. Znači, na ljudima, koji zakon? Da ako osoba stavi ruku na platu u žeglu, da će ga spržiti. To je Allahov zakon. Znači, to je osnovno. Znači, kada osoba se baci sa petog sprata, u većini slučajeva strada i umiri. Znači, to je Allahov zakon. Činio sunnetom da se dešava kada nešto uradiš, da je posljedica toga takva. I to obično među ljudima je poznato. Znači, to je, kaže, džrret sunnetu. Znači, teče, dešava se Allahom, odnosno Allahovi zakoni među stvorenjima da je tako.
da moraš uraditi nešto da bi došao do rezultata željenog koji vodi sa tim djelom. Kaže fe inna Allaha ta'ala amara bi ta'atil asbab ma amrihi bi tawakkul. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala naredio nama da činimo, radimo esbabe, povode, razloge s kojima se ostvaruje neki cilj. A ujedno naredio tevekul, oslonac na njega. Šta je dokaz za to? Znači, naređuje nam jedno i drugo, da se oslonimo na njega srcem, da je sve u njegovim rukama, uspomenuti, kako smo pojasnili šta je tevekul, a istovremeno da moraš uraditi povode, razloge da bi došao do cilja. Da bi zaradio, primjer radi imetka, moraš raditi. To je Allahov zakon na zemlji. Nije od tevekula da kažeš ja sam se oslonio na Allah Dželešanu, a ne radiš ništa sa čime se zarađuje imetak ili novac ili tome slično. Znači, to je, znači nije istinski tevekul da kažeš, kao spomenut ćemo to poslije, da sjedneš u kući i kažeš ja sam se oslonio na Allah Dželešanu i vjerujem da će me on opskrbiti i očekujem da me opskrbi. To lažni tevakul, spomenut ćemo ga poslije. Šta je dokaz da Allah šano naredio da radim esbabe, povode, razloge uz tevakul zajedno? Dokaz je to, imamo recimo navešim 2-3 ajeta, ja iledina amenu hudu hidrekum, o vjernici, kaže hudu hidrekum, o vjernici kaže pazite se, vodite računa. Ovdje je riječ, ajet govori o borbi, o ratu. Znači, ovo vjernici, znači, pazite se, preduzmite mjere predostrožnosti prilikom vaše borbe. U smislu da se pazite. Znači, da ne prijeđete neke stvari s koji rezultat može biti da stradate, da izgubite bitku. Znači, pazite se. Budite oprezni u ratovanju prilikom, znači, organizovanja, pripreme i samog toka ratovanja. Također kuranski ajet va'iddu lahum mastata'tum min ribatil khayli mastata'tum min quwwatin min ribatil khayli, kaže pripremite protiv njih, kaže koliko možete snage i konja za boj. Zašto? Ovdje misli se o ratu. Znači, spremi se za rat koliko je moguće, od materijalnih sredstava, od oružja, od pripreme, treniranja, dresiranja, ovog, onog, svega što treba, pa tek onda ideš u rat. A ne da ništa se ne pripremaš, nego samo kažeš osnovno se nalažano i onda kreneš da ratuješ, da se boriš. To nije od, znači, to nije od ove vjeri. To nije, znači, od vjeri se, znači, koje je prepisao Allah Dželešanu. Znači, ovo su kuranski ajeti koji nama naređuju kako da se ponašamo. Primjer je poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kako je on uzimao oprez u toku ratovanja. Hadis koji je došao u Mutefakun alejhi, u Buhari i Muslimu. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ulazio u Meku, kada su Mekelije već predale, izgubile bitku, znači osvojio Meku, Amel Fetr, znači godine kada je osvojena, vraćena Meka. I već u stanovnici Mekije tražili da dadne sigurnost. Halid ibn Velid do nekoliko okršaja imao sa određenim skupina mušrika i pobjedio ih. I ulazi u Meku. A u tekstu hadisa dođe, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže ala ra'sihi mighfar, na glavi imao šljem. Imao štitnik od željeza na glavi. Što ćemo štitnik od željeza? Još data mu sigurnost. Odnosno, on je dao sigurnost Mekelijama da su sigurni da ostanu u svojim kućama. Ili da ostanu u kući Sufjana. Dao sam u kući njegovoj. Znači, dao im sigurnost. A on ulazi sa šljemom. Što sa šljemom? Komentar toga je to da se poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pošto je znao da ima unutar Mekke mušrika koji još uvijek imaju veliku mržnju i neprijateljstvo prema njemu, ima onih koji su u toku prethodnih bitaka, u bitki na Uhudu, na Bedru, protiv saveznika, na Handeku, da su izgubili mnogi svoje porodica, očeve, djecu, ili bilo koga, uže i bliže rodbini. I da se u njihovim prstima sakupila mržnja i neprijateljstvo. I da nije daleko od tog da mu se neko želi osvetiti, iskoristiti tu priliku. I zbog toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem stavlja šljem na glavu. A takvih situacija kroz siru poslanika sallallahu alejhi ve sellem, gdje on, znači, takvih situacija koliko hoćete, od početka, znači, sire,
da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preduzimao sve moguće mjere da se odradi, pripremi prije nego što se upusti da radi neko djelo. Recimo primjer učinjenja hidžre, kada je htio da ode na hidžu. Nije se samo onako popio i rekao, hajmo Ebu Bekr, uzjaš jahalcu, idemo. Nego se pripremio, dogovorio, ko će da izvede, kako će da izvede, suprotnim putem da krene, da bi zavarao oni koji su krenuli za njih, da uhvate, da ga ubiju. Pa je ostavio Aliju radijallahu anhu u svome krevetu, u svojoj sobi gdje je spavao. Pa su krenuli, pa je znači, nekoliko puta se dešavalo da je nastao da zavara one koji su htjeli da ga uhvate, da ga ubiju. Cijeli put do Medine je bio tog tipa. Proračunato, znači unaprijed smišljeno, znači dato sve što je moguće sa svoje strane da se sačuva od toga da bude ubijen, da bude uhvaćen. A onda istovremeno oslonjen na Allah dželešanu. To ne znači da nije bio, znači ako je ko bio oslonjen na Allah dželešanu, to je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ali dao nam lekciju, u stvari, kako mi trebamo razumjeti tevakul. Tevakulan je vađib, ali je uzimanje za razloga sebeba, znači koji vodi određenom cilju, to nam je također od vjere. Shodno koliko smo u mogućnosti. Ili kao što je došlo u suri Teube za munafike, lau aradul huruđe la'addu lahu udda. Kaže da su munafici htjeli da izađu u borbu, da učestvuju sa poslanikom sahabom u borbi, kaže pripremili bi se za bitku i za izlazak. Pripremili materijalno sredstvo, pripremili se za rat. Pripremili bi oružje. Međutim, oni to nisu. A onda su došli poslanik sa sahabom i rekli, kaže, mi ne možemo, mi nismo u mogućnosti, mi nemamo sredstava i tako dalje. Šta hoće da kaže? Znači, onaj ko hoće da izađe, da uradi, mora se pripremiti. Ko hoće da izađe ratuje, treba se pripremiti za rat. Znači, a ne grlom u jagode. Znači, to je sunet ove vjere. Sunet ove vjere je u stvari da radimo, da se pripremamo za ono što mi znamo, što je od našeg dunjaličkog znanja, kada nešto radimo, da će to dovesti do sljedećeg rezultata. A istovremeno se oslonimo na Dželešanu, jer on taj koji daje. Hoće se desiti, neće se desiti i tako dalje. Znači, ovo je ta osnova. Ovo je ta osnova. Znači, da tevekul na Allah dželešanu ne negira uzimanje za razloge, za sebebe koji vode do cilja. Odnosno, uzimanje razloga, sebeba, povoda koji vode do ostvarenja nečega je od vjere. Kaže Sehl Tusteri, kaže men ta'ane fila hareketi, odnosno fi saji val kesp. Kaže onaj ko negira kretanje, odnosno ulaganje truda, rad, zalaganje, činjenja esbaba, povoda, kaže faqad ta'ane fi sunne. Kaže, taj je kritikov zanegirao sunnet. Uomen ta'ane fi tevakul, a onaj kaže ko negira tevakul. Kaže faqad ta'ane fi iman. Kaže, taj je zanegirao iman. Znači, jedno je negiranje suneta, a ovdje se ne misli suneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Mada može i to ući, sunet poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da se uzima za esbabe, za povode koji vode do stvarenja određenog cilja. A ovdje se misli fi sunet, znači sunet Allah dželešanu činio zakonom. Da kada nešto uradiš, preduzmeš da će to odvesti do stvarenja tog i tog cilja. Znači, misli se na taj sunet. Sunet zakona koji je Allah dželešanu dao na zemlji. A onaj stvari ko to tako radi, ko kaže ja sam se oslonio na Allaha dželešanuhu bez da uzme sebebe, to ukazuje ili je glup ili je lud, ili ima lažni tevekul. Jer je nenormalno da očekuje, da ne ulaže, ne zalaže se, a da dobije rezultat toga. Jer to zakone zemlji tako ne daje. Da ne ulažeš, ne daješ, a da dođeš do rezultata. Kao što je poznato, recimo, danas nemuslimani kafiri puno ulažu u nauku, u tehniku. Zaista mnogo ulažu. Državni budžet u njihovim državama je poznat, velik, ogroman, za naučna istraživanja. I sa te strane imaju rezultate iz razno raznih oblasti. To je poznato zadnjih 200-300 godina, da ono u što ulažu ima rezultate. I to je logična stvar. To je Allahov sunnet. Da onaj ko se trudi, ko ulaže, da dođe do rezultata. Znači, oni sa te strane, oni žele dunjalku i ulažu dunjalku i imaju ga. Naravno, kao što je došlo u Kur'ansku ajetu, oni neće na ahiretu imati udjela, neće imati nasiba. Ali, znači, ovo potvrđuje tu stvar. Koliko se založiš i uložiš,
da uradiš povode, razloge koji vodi do ostvarenja određenog cilja, toliko ćeš ga i dobiti. A za mu'mina fali mu još druga stvar, komponenta, a to je oslonac na Allaha dželešanuhu. Dobro. Kaže fetevekulu halu nebi sallallahu alejhi ve sellem. Kaže tevekul, oslonac na Allaha dželešanuhu, kaže je bilo stanje vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže wal kesbu sunnetuhu. Kesbu znači rad, zalaganje, njegov sunnet. Kaže femen amila ala halihi fela yetru kennesuna. Ona kaže koji radi, hoće da radi ono u stanje na kojem on bio, da radi što on radio, kaže neka ne ostavlja njegov sunnet, a to je da uzima za povode, za razloge dunjalučke opće poznati uz oslonac na Allaha dželešanu. Dobro. Zanimljivo ovdje, palo mi na pamet da ima jedna izreka arapska izreka, ali je raširana, ja sam prvi put čuo od studenta koji su došli iz Rusije. A to je izreka zove el hareke ili hareke bereke ili hareke bereke. Hareke znači kretanje, da se vrti, kretanje, nešto krije, vrtiš se, ne staviš u mjestu. A bereke, bereke, znači bereke ti imaš, dobijaš viška, znači hajra, dobijaš viška hajra. Kako je došlo do tog, među nama studentima, dok smo studirali, jedan student se Rus izdvaja u tome da vas da nešto ide čačka ganje, raspituje se od direktora, od dekana, od ovog, na studentsku službi, tamo, vas da nešto izganja tamo. Dođe nas nekim novim stvarima, mogućnostima koji možemo. I uglavnom se ovi ostali studenti od njega okoristi. I tako u toku priče neko neće, pa dobro, otkud tebi ideja to sad ovo sad on kaže, ja se držim one arapske, kažem, muslimanske izreke koje, nije to hadis, ali zaista istina, el hareke berek, hareke, znači da vrtiš se, tražiš, da činiš povode, razloga, da nešto ideš, da tražiš, da zalažeš se, ima o tem bereketa, znači, dođeš do cilja, ostvaraš, pročačkaš, nađeš, onaj koji sjedi i čeka da mu neko dođe, da mu neko ponudi, može se i to desiti, ali to su izuzeci, to su svaki stoti, svaki hiljaditi, da on sjedne kod kuće i da mu dođe ono što bi on volio da mu dođe. I zaista ovo je tačno. Ovo je tačno i u trgovini. Ovo je tačno i u poslu. Ovo je tačno u kući. Bilo gdje, u džematu, zajednici. Ko se kreće, ko vrti, ko je aktivan, ko analizira, istražuje, hoće da odradi. Ne ono bezglavo, budalasto, ono da ne zna ili je došao ili je otišao, nego misli se da zna, smišljeno, osmišljeno, zna šta hoće, znači na lijep način, bez harama, ali da je aktivan i dođe, znači on koji je aktivan, koji radi, koji se trudi, dođe do rezultata. Onaj koji je lijen, stidan, sjedi, znači obično njega maše i razno razne stvari. To je poznato u praksi. Znači ovo je praktično rečeno zaista istinita izreka. A vraća se na što? Zašto smo spominali ovu izreku? Vraćamo na ovo da taj kesp, za te sebe bez babe, ulaganje povoda, razloga da dođeš do nekog rezultata. A to je ono, znači to je onaj jedan dio, a drugi je dio oslonac na Allaha dželešanu. Dobro. Sad Ibn Ređeb pojašnjava ovdje šta je Omer radijallahu anhu htio, odnosno šta je sa ovim hadisom od Omer radijallahu anhu, šta se htjelo reći sa ovim hadisom. Dođe na neke izreke od Omera poslije, njegove reakcije, njegove razumijevanje tevekula. Kaže Ibn Ređeb, hadis Omera radijallahu anhu, kaže, on ukazuje, kaže, ene nase innema ju utunen min killeti tahkiri tevako. Kaže, ljudi imaju problem s koje strane? Sa strane je riska. Imaju problem, kaže, što imaju jako mal tevakul, odnosno ne ostvaruju tevakul na Allaha dželešanu, u svom djelovanju, u svom radu. Kaže, vukufuhu ma'al asbab zahire bi kulubihim wa musakentum leha. Kaže, ljudi uglavnom imaju dvije krajnosti. Dešava se u praksi. Znači, da jedna skupina, a to je ovdje ko nam spominje, da se puno oslanjaju, kako nas kažu, na svoji 10 prstiju, na svoje zalaganje, na svoj trud. Te ovako ostali na stranu. Kaže, ja da nisam radio, ja da nisam sa svojih 10 prstiju zaradio, ne bi ni bilo. Znate kod nas ono poznat, klanjaj ti koliko hoćeš, a dok ne umneš kramp u ruke, nema hljeba, nema pare.
Naravno što nije tačno. Ima ljudi ne rade nikako, imaju para kako hoće. Kaže ovdje, znači, ljudi se oslanjaju puno na vanjske razloge i svojim se srcem oslanjaju na to. Moraš rad, moraš se trud, moraš porant, moraš mnogo vremena utrošiti, moraš ovo, moraš ono, a srcem se na to oslonuli i tome se predali. I kaže, zamaraju, jut bi onen fusehom filazbav, i kaže, zamaraju, umaraju sebe na tom putu da što više povoda razloga odrade da bi došlo do cilja. Ovdje govorimo konkretno i metka, do zarade. Kaže, ovo je štehidune fihja gajete li štihar. I kaže, maksimalno ulažu trud da bi došli do svog cilja. Koji je cilja? Opskrbe. I metka, dunjaluka. Kaže, vala je tihim illa ma kudere lahu. A ne dobio dunjaluka osim ono što ima određeno. Šta hoće s time da kaže? U nastavku kaže, vala u ennehum te haqqaku ili haqqaku te uvekul ala labi kulubi, kaže, a da oni urade još nešto, mimo, uz to, da imaju istinski te uvekul svojim srcima na Allaha Đelešanuhu, kaže, lesaka Allahu ilihim erzakahum ma edna sebebin. Kaže, Allah Đelešanuhu bi njima, kaže, donio, dao bi im njihov risk koji im je propisan, određen, iznad sedam nebesa, prije nego što smo stvorili ništa stvoreno. U ofise maje riskukum. Na nebesima je vaša opskrba. Jedno tumačenje kako? Da je gor određeno šta ćeš imati. Koliko god se ti slomio, neće dati više nekako ti je određeno. A drugo tumačenje, na nebesima risk šta? Kiša pada, pa kada padne na zemlju, uzrokuje da raste ono što raste, iz tog izlaze plodovi. Jedno i drugo je ispravno i tačno. Kaže, znači, da se istinski osnovne na Allah Đelešanu, Allah Đelešanu bi im dao rizk, kaže, ma edna sebe, sa najmanjim razlogom, povodom da dobiju tu stvar. Kako, na koji način? Kaže, kema je suku ili tajri erzakaha, kao kaže, što pticu obskrbljuje. Kaže, bi mođeredi guduvarava, samim tim što ptica, kaže, ujutro izađe, poslije se vrati, Allah Đelešanu obskrbi. Kaže, vahuo ne on mi ne talevo sanj. A kaže, to što je ona izašla i što je tražila, to je vrsta ulaganja sebe i baj razloga da dođeš do obskrbe. Ali nije se ona plaho potrudila. Ovdje je pojent u tome. Znači, njen trud, kaže, vala kinehu sajun je sir. Njen trud je miziran. Skoro nikakav je. Šta ona izašla? Samo voda leti, gdje je ima? Gdje je šta ostalo? Ko je otreso? Čaršaf ili nešto? Da nađe hranu neku. To je njen trud. Znači, to je njen trud, Allah šanu nju obskrbi. Nju obskrbi, znači ona se plaho ne trudi, nema ona njiva, nema ona ni alata, nema nesije, nema imetka, ništa. Allah šanu obskrbi, ona dođe svojim ptičicama još donese tamo. I njima. I imaju. I prežive zimu čak kada nema ništa. Allah šanu obskrbljuje pticu. Ako obskrbljuje pticu, onda zašto se mi sekiramo, mi ili naša djeca ili neko bližnji naš. Uglavnom, šta je ovdje pojenta? Znači, ako pticu tako obskrbljuje, i to je pojenta hadisa, znači, ako Allah šanu pticu obskrbljuje sa najmanjim vidom ulaganja sebe, a zato što se ona oslonila na Allah Đelešanu. Znači, tako isto čovjeka koji se oslonio na Allah Đelešanu sa najmanjim ulaganjem bi trebao biti da bude obskrbljen. A ne da se maksimalno trudi, a da nema oslonca na Allah Đelešanu. I opet mu dođe ono isto. Opet mu dođe nisi. A s druge strane ima, vi znate u praksi, imate ljudi koji se uopšte toliko ne trude oko dunjalka. Allah šanuhi iskuša sa dunjalku. Radi neke stvari, nešto mu se, mi kažemo, otvorilo mu se s ove strane, uložio u ovaj biznis, u onaj biznis. Nije mi djelovo, kaže, u srednjoj školi da je bio inteligentan, pametan. Nije ovo, nije. Allah mu dao, ima imetka. Kaže, ko bi rekao da će on, kaže, imati ovo, voza sa džipa, ima ovo, ima ono. Ono, ne ti jasno otkud to. Allah šanu skrbi koga hoće. Otkrni i kafira i muslimana. I zločinca i onog dobrog pravednog. Čak iskuša pravednog i dobrog sa neimaštinom. A zločinca iskuša sa mnoštvom imetka koji obično stekne na neispravan način. Pojenta znači ovog hadisa, da ponovimo. Znači, šta znači ovaj hadis? Kaže da se vi, kako došlo tekstu hadisa, da se vi istinski oslonite na Allaha, on bi vas obskrbljavao kao što obskrbljuje ptice. Na koji način?
Znači, izađu porani prazni stomaka, a kaže, vrate se puni stomaka. Znači, njihov trud je da izađu, da potraže. Uloze su truda. Tako čovjek znači, da nešto, da ulaži neki osnovni, minimalni trud, međutim, osnovna salačanu je potpun, Allah Žešanu njega obskrbi. I to se dešava u praksi. To se često dešava u praksi kada čovjek, i vjerojatno to mnogi mogu analizirati svome životu, da nekad mu se desi u nekom poslu koji svome radi, nekad maksimalno se potrudi da mu je da zaradi. Zapostavi tevakul na Allah Žešanu. I zaradi, onako ne zaradi koliko on očekivao. Ili ako zaradi, utroši na drugu stranu da vrati. Međutim, nekad se desi da uopšte ne uloži puno truda. Međutim, kaže, moja stvar prepusti na Allah Žešanu. Što Allah odredio, dao, daće i bit će. I subhanallah, dadne u tom periodu. Dolazim, kad ne znam, nije otko mi dolazi. Palo mi odavde, došlo odavde. Allah Žešanu poslao tog i tog, da mi on opskrbi metkom, da zaradi na njemu, da ovo, da ono i tako dalje. Znači, to, puno igra ulogu taj oslonac na Allah Žešanu sa ulaganjem bilo kakvih sebeba za ostvarenje dunjaluka. A onda Ibn Ređab dodaje jednu stvar koja do nek se zgrađuje na, ima slabosti u tom hadisu, kaže u arubama hurime lisanu riskahu eubadahu bi zembin yusibo. Kaže, često čovjek bude zabranjen da dobije svoj risk ili dio riska zbog grijeha koje gradi. Na čemu je ovo zasnovano? I zašto ispravno reći često, rubema, ponekad? Hadis od Seubana, da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, innel abde le juhremu rizka bidem bin yusibu. Kaže, zaista ima robova, kaže, kojima bude zabranje risk zbog grijeha kojeg čini. Bilježi ga Ahmed u svojem Musnedu. Ibn Hibban ga ocjenio vredosanim. Kaže Ibn Hajar da u rivajetu ima Abdullah ibn Ja'ad. On je makbul, znači ima u njemu slabost. U hadisu ima određene slabosti. Međutim, znači u praksi ovo zna biti tačno. Zna biti tačno kao vid iskušenja čovjeku da ga Allah Žešanu vrati sebi, da skonta da grijeh koji radi uzrokuje dešavanje u njegovom životu. A zna biti obrnut. A to je takozvani istidrađ. Da osoba upada i radi grijehe. Popušta u vjeri. I što više tako se ponaša, Allah Žešanu ga opskrbljuje većim dunjalkom. I onda mu priđe šetan ili on sam sebi sa svojom strašću umisli stvar da on nije dobar, da Allah Žešanu nije zadovoljan sa njegovim vjerovanjem, praktovanjem vjeri onako kako jest, ne bi ga Allah Žešanu opskrbljavao sa tim imetkom. Ne bi mu dao dunjalk. Šetan priđe sa te strane. Međutim, kako ovo došlo u tekstu hadisa, međutim, ovo je takozvani istidrađ. Istidrađ, znači postepeno vođenje Allahovog roba u stanje da se on umisli, uzoholi, da pored što čini grijeha, Allah Žešanu daje dunjalog. A onda nakon određenog perioda, tekstu hadisa došlo, da Allah Žešanu kada ga kazni, kazni ga za sve ono prijetobno što je radio od grijeha. A to je znači ova obrnuta situacija. Znači, nije sam dokaz toga da dobijaš opskrbu, povećavati se ili da ti se umanjuje, da je to dokaz tvoje valjanosti ili nevaljanosti u vjeri. Znači, ovaj hadis ima slabosti. Međutim, drugi hadis koji bilježi Ibn Mađe i Taberani i Hakim od Džabra radijallahu anhu, da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, inne nesen len temut, kaže, zaista duša nijedna neće umrijeti hata testekmile rizqaha. Nijedna duša, nijedna osoba neće umrijeti dok ne upotpuni svoj rizq koji je Allah Žešanu odredio. Kad? Odredio ga prije stvaranja nebesa i zemlje i dok je bio u stomaku, znači melek je došao i zapisao. Jedna od četiri stvari u hadisu Abdullah Mesuda je kada bude utrobi majke, dijete, fetus, kada bude došla odredba, jedna od četiri stvari je šta? Risk. Koliko će riska imati u toku života. I to je nepromjenjiva stvar. Osim u kojoj situaciji? Kad se risk povećava? Kad se risk povećava po tekstu hadisa? Ono direktno po tekstu hadisa. Održavanje rodbinskih veza. I još druga stvar.
Dua. Dova. Znači ona. A ovo što se tiče održavanja rodbinske veze, znači to je došlo u hadismu, tefkom, da je to će nam neko na kraju odgovoriti na ono pitanje što smo rekli, čime se povećava risk. Dobro. Kažu u tekstu hadisa, znači, nijedna, početak hadisa, znači, nijedna osoba neće umrijeti dok ne upotpuni svoj risk. Znači, koliko god se mi potrudili, okrenuli na glavačke, ne znam šta uradili, risk koji je nama određen, znači, ne možemo ga promijeniti. On je takav kakav jest. Fattakullaha wa ajminu fi talab. Kaže, bojte se Allaha, kaže, u ajminu fi talab, i na lijep način tražite risk. Šta znači na lijep način? Hudu ma halle, uzmite ono što je halal, znači zaradite ono što je halal, kaže, wa da'av ma harum, i ostavite ono što je haram. Znači, nemoj, da bi imao veću opskrbu, da ideš preko harama da je zarađuješ. Jer ne možeš dobiti više od onog što ti je određeno. Ako dobiješ sa harama, onda je belaj koje prirode? Pa zato što je haram. Onda imaš grijeha u tome. Znači, šta si dobio time ako si ono što si zaradio, imaš grijeha u tome? A vi znate tekst hadisa, ono ti dio tijela koji se na haramu naraste i odhrani, en naru eulala bihi. Vatra je najpreća za taj dio tijela. Da gori u vatri. Zbog harama na koji je na haramu zarađen i odhranjen. Naravno, ovaj hadis govori o vrlo bitnoj stvari. A to je u stvari da nam je, kako kaže, risk maksum, određen je risk. I to, kad gledaš sa te strane, čovjek, musliman, koji vjeruje u kader, on bi trebao, znači, da svoj nefs malo, znači, da ga drži pod kontrolom. Po pitanju riska opskrbe dunjaluka. S obzirom da je stvar određena, znači, on onda, znači, trebao bi naravno da ulaže trud, da se zalaže, ali ono što me Allah Dželešanu odredi, toga ne može mimoići. Toga ne može mimoići. Znači, ne može on promijeniti tu stvar. Naravno, ima ovdje jedna konstanta, to da mi ne znamo šta nam je određeno, a znamo šta nam je, na koji način da zarađujemo i kako trebamo postupamo. Nije nam cilj risk na dunjaluku, ni zaradni smo dok tog stvoreni, nego nam je to put do ahireta. I zato, znači, kada već dobijamo risk, treba da ga dobijemo na halal način. Dobro. Od Omer radijallahu anhu se prenosi da je rekao bejne labdi wa bejne riskihi hijab. Kaže, između roba i njegovog riska, kaže, ima hijab prepreka. Fe in qana wa radijet nefsuhu etahu riskuhu. Kaže, ako je zadovoljan, kaže, ako je, znači, prihvata to što ima od riska i zadovoljan je time njegov nefs, kaže, dođe mu njegov risk. Onaka kakav jest. Kaže, vojni ptehame wa hetekel hijab. Međutim, ako on hoće nasilu da dobije svoj risk, nije zadovoljan s onim što ima. I, znači, ne bira put do tog riska. Kaže, lem je zid felka riska. Neće, kaže, dobiti više od svoga riska. Ono koliko mu je određeno u kaderu. Kaže, marudi, da je upitan imam Ahmed. Kaže, eju, šejin sitku tevakulala. Kaže, šta je to u stvari istinski tevakul na Allaha? Pa kaže imam Ahmed, kaže, en je tevakela ala Allah, vola je kunu fi kalbi ehadu minel ademijin. Kaže, istinski tevakul, kaže da se osoba osloni na Allaha Dželešanuhu, a da u njegovom srcu nema niko od ljudskog roda, od potomaka Adema, jatmeo en je džihu bišejin. Da se on nada da će mu on donijeti nešto. Znači, za potpuno se ostane da to dolazi od Dželešanu. To što će preko neke osobe doći, preko neke firme, neke opštine, neke socijalne službe, ovo, ono, to je sad druga stvar. Allah Dželešanu daje. Allah Dželešanu je onaj koji daje i na njeg se treba osloniti. A ljudi su sredstvo. Preko njih dolazi i preko koga dolazi. Preko rodbine, preko ovog, preko onog. Kaže, fa idha kane keda, kaže, kane Allahu jerzukuhu. Kaže, ako je u takvom stanju, Allah Dželešanu njega obskrbljuje. Wa kane mutevakel. I on je pravi, istinski, znači, mutevakel, onaj koji se oslonio na Allah Dželešanu. Da ponovimo šta kaže imam Ahmed. Kaže, istinski tevakul, da se osloni osoba na Allaha, a to znači da u njegovom srcu nema niko od Allahovih stvorenja. Od Allahovih stvorenja, znači od ljudi, za koji se on nada da će mu oni nešto donijeti, doprinijeti. Nego potpuno oslanca na Allaha Dželešanu.
To što on treba da ode u firmu da radi, što treba se prijavi na biru, što treba na socijalno, što treba primanje ova, znači to je samo povod. Allah Dželešanu daj. Mnogi ljudi idu i u firmu ovu i u firmu onu i za ovu pomoć, za onu pomoć, ne dobi ništa. Jer Allah Dželešanu taj koji daje ili ne daje. Kaže, prenosi se od imama Ahmeda također da je upitan o tevekulu, pa on rekao slično prijetodno, samo kraći. Kaže, kat ol iste šrafi bil jesi min halk. Kaže, istinski tevekul, kaže, da prekineš bilo kakvu nadu, da budeš, kaže, u stvari, da imaš očajanje od toga da će ti stvorenja pomoći. Stvorenja ne pomažu, stvorenja su Allahovim rukama. Allah Dželešanu taj koji daje. A već smo prije toga potvrđivali da to ne znači da ne ulažemo trud, da ulažemo povode, razloga do dolaska do nečega. Znači, to je od suneta na zemlju Allahovih zakona i to je suneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dobro. Da vidimo ostale izreke. Prenosi se, kaže, izreka od Fudajla ibn Ijada. Kaže, kada bi neki čovjek kaže, sjeo u svojoj kući i kaže, zame ennehu jethiku billahi wa yatihi bi rizqihi, i da on tvrdi, sjedne u kući, neće da radi, znači, da se ne kriči. I onda on kaže, tvrdi da se on ima povjerenje u Allaha Dželešanuhu, da se oslonio na Allaha Dželešanuhu i da će mu Allah Dželešanuhu donijeti rizk. Znači, misli, u kući će mu donijeti rizk. Kaže, je li to ispravno sa šerijatske strane tako razmišljati? Kaže Fudajl ibn Ijad. Kaže, lem jefal hada lem bija wala gajrum. Kaže, ovo nisu radili ni vjerovjesnici, niti neko drugi mimo njih. Oni su koji bili su iz njih, najbolji ljudi. Wa kad kane lem bija ju eđi runem fusam. Vjerovjesnici su unajemnjivali sami sebe, znači radili su, imali su svoj posao. Znači, koje su radili za dnevnicu, pravili, proizvodili, stolar, tesar, ili nosio, ili donosio, napajao, ovo ili ono, radili su da bi zarađivali. To je bila praksa i život vjerovjesnika. Kane ne bio sam sada Joahiru Eđiru Nefsu. Kaže, vjerovjesnik sallallahu alaihi wa sallam je, kaže, radio da bi zaradio. I od njeg se prenosi. Znači, nije ležao, nije očekivao da mu kaže, doneste mi. Hajmo, džihad, ratni plin, uzmite ratni plin, doneste da se opskrbimo. Nije tako razmišljati, nikad nisu prenesene takve stvari. Ebu Bekr, Omer radijalan, ashabi najpoznati, najbolji ashabi su prenesene da su imali svoj posao, svoje aktivnosti. Opće poznata stvar. Ensarije su bili zemljoradnici, poljoprivrednici. Muhađiri su bili, oni koji došli iz Mekije, trgovci. I potom su bili poznati. Većina muhađira se bavili trgovinom. Većina ensarija se bavili poljoprivrednom zemljoradnjom. I znači, to mi je bila aktivnost. Time se bavilo, toga su živjeli. Znači, nije preneseno takvo ponašanje da neko sjedne u kući, da se oslone na Dželešanu i da očekuje da bude opskrbljen. I kaže, to potvrđuje riječi uzvišenog, kaže, volem je kulu, znači, nisu rekli, poslani sam se, ni Ebu Bekr, ni Omer, volem je kulu, nisu rekli, naq'udu hata jerzuqana Allah, sješemo dok nas ne opskrbi Allah Dželešanu. To nije preneseno tako nešto od njih. Wa qala ta'ala, uzvišen je rekao, wabtagu min fadlillah. Tražite od Allahovi blagodati. Šta tražite? Potrud se, zaradi, kopaj, posi, da bi dobio Allahove blagodati. Odnosno, kaže, la bude min talebil min obavezno je da se traži opskrba, da se zarađuje, da se privređuje. Vjerovatno odato je nastala kod nas ova poznata izreka koja? Poznata izreka, farz je i raditi, ja, što nije tačno. Dobro, jesmo pri kraju, evo i mi smo pri kraju da privedemo, ovo još koji minut. U tom kontekstu, kaže, došlo i poznati hadis, vjerodostojan hadis, inače bilježi su muslima, u ovom rivajetu ovdje, je došlo da osoba, znači ima svoju porodicu. Ima svoju porodicu. Da bi on opskrbio porodicu, on mora da se bavi nečim, da radi, da zarađuje. Porodica ne može da sabura na njegovom tevekulu i sabru. U smislu, onom prenesenom negativnom smislu.
da kažete ja sam bogobaz, ja saburam, saburajte na slaboj malo obskrb. Znači, djeca i žena tu ne razumiju. Potrebno imaju minimalne uslove za život. I zato je došlo u vjerodostojnom hadisu kefa bil mer'i ismen en yudaja men yaqut. Dovoljno je čovjeku grijeha, znači da je ne izdržava ono koje je obavezan da izdržava. I zato se prenosi od Biša, kaže la ukane li ajanun la amintu waktasabt. Kaže, ja da imam porodicu, ja bi radio zarađivao. A pošto nemam porodice, za sebe samo, kad se brine samo o sebe, drugačije prirode. Dobro. Poznati hadis od Enesa radijallahu anhu, u kojem je došlo, kaže da je došao neki čovjek do poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao, ja Rasulallah, došao do poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže, bila je sa njim njegova jahalca, deva. Kaže, aqilha, kaže, wa tawakkalu, kaže, utliqha wa tawakkal. Kaže, Allah poslanik, hoću li ja svezati ovu devu, pa se oslonite Allah Dželešanu, ili ću je, kaže, pustit, pa se oslonite Allah Dželešanu da je čuva. Pa mu odgovori poslanik sam sada, iqilha wa tawakkal. Sveži je, pa se oslonite Allah Dželešanu. Ovaj hadis, on je poznat hadis i često se priča, međutim ovaj hadis bilježi ga Tirmizi u svome džamiju. Šejh Albani ga cijenio da je slab. Da je slab, također Tirmizi kaže hadithun garib, la narfu ila min hađevel, garib znači stran, u ovom rivajetu, sam dolazi u ovom rivajetu, znači ima slabosti u sebi, Ibn Hibban ga prenosi, također hadis ima slabost, međutim značenje potpuno ispravno. Znači, uz tevekul je obavezno da uložiš razloge, povode koji vodi do određenog cilja. Ako hoćeš sačuva jahalca, trebaš je svezati, ako hoćeš nekom da ukrade auto nije da ga staviš, da mu ostaviš i ključ i da ostaviš otvoren auto. Ne, ga zaključaš, auto skloniš u garažu i tako dalje, na vidljivo mjesto to, i onda se osloniš na Allaha Dželešanu. I tako za mnoge stvari od imetka. Znači, uloziš radu sebe za zaštitu nečeg, stjecanje dolaska do nečeg i onda se osloni se na Allaha Dželešanu. Omer radijallahu anhu, prenosi se od Muavije ibn Kurreta, sreo je neke ljude koji su došli iz Jemena na hađ. Pa je pitao njih, ko ste vi? Pa su oni rekli, kaže, nahnu mutevekilun, kaže, mi smo oni koji su oslonili Allaha Dželešanu. U stvari, iz njihovo strana bilo poznato da u stvari nisu imali sa sobom ništa. Pa kaže njima, Omer radijallahu anhu, kaže, bel entum muteakilun, ili muteakilun, kaže, inema tevakilu, kaže, eledi julki habbehu fil ard, oje tevakal Allah. Kaže, ne, kaže, vi ste muteakilun. Muteakilun znači, očekujete da vas neko nahrani. Znači, neispravni oslonac na Allaha Dželešanu. Oslanjati se na ljude, drugi oko vas, da vam se smiluju. Kaže, nema tevekul, kaže, mutevekul, onaj koji se oslonio lažano, koji, kaže, eledi julki habehu, kaže, koji baci zrno u zemlju, što baci zrno? Posije zrno. Radi. Kaže, oje tevekalale, i onda se oslonio Allaha Dželešanu. A onda još da završimo s ovim, a to je, koji završava ovo poglavlje, da je rizk obskrba maksuma, da ona, znači, da je ona poznata, podijeljena, znači iznad sedam nebesa, znači određeno zna se koliki je rizik, Allah Dželešanu opskrbljuje i brra i fađira i dobročinitelja i grešnika i mu'mina i kjafira i životinje i veće i manje, sve je Allah Dželešanu opskrbljuje. I to podrži kuranske majete. Wama min dabetin fil ardi illa alallahi rizquha. Nema onog što debe, što hoda na četiri, na dvije noge na zemlji, a da Allah Dželešanu opskrbljuje. Sve Allah Dželešanu opskrbljuje. Ili, znači, pored, zašto? Zato što mnoge životinje su jako slabe. One same sebe ne mogu opskrbljavati, odnosno da im Allah Dželešanu dadne opskrbu na način kako je dobio. Također, u drugom ajetu, وَكَأَيِّ مِنْ دَابَتٍ لَا تَحْمِلُ رِزْقَهَ اللَّهُ يَرْزُقُهَا وَإِيَّاكُمْ. Kaže, koliko ima životinja koje ne sakupljaju hranu, znači ne trude se, ne radi. Koliko ima životinja, uopće ne radi, onda sakupi hranu. Kaže sebi, Allah ih hrani i kaže Allah Dželešanu njih hrani, a i vas, odnosno nas ljude. Znači ova dva kuranska ajeta, mnogi drugi šerijatski tekstovi ukazuju, znači Allah Dželešanu opskrbljuje sve. Od Allah Dželešanu opskrba. Na nama je da na halal način uložimo trud i povode za razloge. Ali najbitnija stvar uz to ulaganje, zalaganje, oslonac na Allah Dželešanu. Istinski pravi oslonac. Da je Allah Dželešanu onaj koji daje, koji oduzima. Koji umanjuje, uvećava. Znači, ne može nas tu mimo ići.
Ne možemo preko toga prijeći. Koliko god se mi potrudili, ako Allah šano odredio dobit, ako, ne, ako je odredio da ne dobe, nećemo dobiti. A uz osnovna se nalaže šanu, znači i uz najmanje razloge koje uložimo u obskrbu, Allah šano nas obskrbi. I, ima ovdje još stvari koje spomenuo od ime Ređe, bi napravio podjel određeni ljudi po pitanju obskrbi i tako dalje, međutim po vremena to ne možemo spomenuti, ovo je dovoljno za ovaj dio. Molim Allah šano da poveća naš tevakul, oslonac na njega i da budemo od onih koji sa velikim tevakulom, a sa jako malim povodima, razlozima dolazimo do opskrbe koja je nama potrebna, koja nam neće biti iskušenja u dunjaličkom životu. Svane ka Allahom, vantke, ašhadu an la ilaha illa anta, estagfiruka wa atubu ilaik. Inna al-islama bada ghariban. Inna ma da'watun islamiyya.